43-107. Do 90 na 90 kg ukupno 6 takmičara i apsolutna seniori top 16, prva dva mesta po kategorijama večeras na Areni Sport. Sto broj 2, 64-39. To 76-217. Nice. 185 ponovo se bori protiv 64, 100 broj 2. Sto 267. Osamdeset dva, 178. Do 2, 170. Šestdeset dva, 59.
263. I 170 u borbi za 179-50. senior i desna ruka do 70 kg, 100 broj 2, prvi meč 196, 255. Posle final. Šezdeset 256. Šezdeset 52. Dvesta 55, 196.
Amateri desna ruka 90 plus 269. 124, 200. Dvesta 92. To 18-65. To 48, 190. Сто 32, 136. To 8-11. Resta per Stop.
6 takmičara. Učestvuju masteri prve. Sto 80, 90, 89. 77, 180. Meč. Sto 50, 98. Bravo, Giancarlo. Spoglia, spoglia, spoglia. Gianni. Popni se, ne gripuj, ne gripuj. Popni rane, pazi na lakan. Dobro. Tako upadi.